8. juli 1995. U 13.25 osmatračnica Foxtrot izvještava da je borba između vojske Republike Srpske i armije Republike Bosne i Hercegovine u njihovoj blizini krajnje napeta i da ne mogu nastaviti sa osmatranjem zbog sigurnosnog rizika. 10 minuta kasnije osmatračnica izvještava da je tenzija dostigla vrhunac i da kulminira direktnim pogocima tenkovske granate i tri druge granate na odbrambeni zid osmatračnice. Snage Vojske Republike Srpske su 8. jula izvršile značajan napredak u zaštićenu zonu Srebrenica. Dvije minobacačke i artiljerijske granate pale su na 100 metara od komandne čete Bravo. UN osmatračnica Hotel izvještava da je višecijevni raketni bacač ispalio najmanje dvije rakete u pravcu Srebrenice. Vojska Republike Srpske nastavlja sa granatiranjem sjevernih, istočnih i južnih dijelova enklave. Komandant holandskog bataljona razgovara sa načelnikom štaba UNPROFOR-a u Sarajevu, ponovo tražeći neposrednu zračnu podršku kao odgovor na napad na osmatračnicu Foxtrot. Zahtjev odbijen. Procjena sačinjena i u Sarajevu i u Zagrebu je bila da je bolje da se UN povuku sa osmatračkog mjesta, iako je prekoračena Morionova linija, ispregovaravana granica zaštićene zone i da vojska Republike Srpske nema namjeru da pregazi cijelu enklavu, već samo da uzme kontrolu na strateškom terenu u južnom dijelu enklave. Tenk Vojske Republike Srpske se zaustavio na 100 metara ispred UN osmatračnice Foxtrot. Protutenkovski laser na osmatračnici nije bio operativan, ali su imali protutenkovske rakete AT-4. Međutim, komandir čete B procijenio je da će, ako osmatračnica otvori vatru na Vojsku Republike Srpske, doći do eskalacije i vjerovatno onemogućiti njihovo povlačenje, uz rizik za posadu koja se nije nigdje mogla skloniti pred direktnom tenkovskom paljbom. Komandir čete je uz saglasnost komandanta bataljona naredio posadi UN osmatračnice da se povuče. Vojnici Vojske Republike Srpske ulaze u UN osmatračnicu te naređuju UN posadi da napuste osmatračnicu i ostave oružje, te da napuste položaj u svom transporteru. UN vozilo sa posadom nailazi na vojnike Armije Republike Bosne i Hercegovine koji su blokirali put. UN vozilo je nastavilo kroz prepreku. Jedan od vojnika Armije Republike Bosne i Hercegovine je pucao pogodivši UN vojnika koji je ubijen. Vojska Republike Srpske se koncentriše na napad na dvije UN osmatračnice koje su bile na putu njihovom napredovanju. Vojnici Vojske Republike Srpske preuzimaju UN osmatračnicu uniform. UN posada je predala svu opremu izabravši da odu na teritoriji bosanskih Srba, a ne da se vrate u Srebrenicu. Vojska Republike Srpske im obećala da će ih smjestiti u hotelu Bratuncu i da kasnije mogu ići u Holandiju. Pri kraju dana štab UNPROFOR-a u Sarajevu je poslao izvještaj UNPROFOR-u u Zagreb o dnevnim događajima u Srebrenici. Izvještaj navodi da je osmatračnica Foxtrot pala,
da je jedan holandski vojnik poginuo zbog otvaranja vatre na APC od strane Armije Republike Bosne i Hercegovine, da je vojska Republike Srpske osvojila osmatračnicu Uniform i posadu odvela u Bratunac na teritoriju pod kontrolom bosanskih Srba, te da je osmatračnica Sierra u okruženju. U izvještaju je rečeno da je cilj bosanskih Srba da ograniče veličinu enklave da bi je bolje kontrolisali i da je to odgovor na žrtve koje su im prošlog mjeseca nanijeli muslimanski napadi. Također je navedeno da su se vojnici Armije Republike Bosne i Hercegovine i civili počeli okupljati oko baze ČTB u Srebrenici i da je situacija vrlo napeta. U zaštićenoj zoni Žapa, vojska Republike Srpske je gađala osmatračnicu Umprofora tenkovskom i minobacačkom vatrom. 4 neidentifikovana aviona nadlijetala su područje. Na zahtjev komandanta Armije Republike Bosne i Hercegovine, ukrajinska četa mirovnjaka je predala oružje Armiji Republike Bosne i Hercegovine, koje je držala u skladu sa sporazumom o demilitarizaciji iz 1993. Vojska Republike Srpske pokrenula pokusne napade u blizini zaštićene zone Bihać. Pojačana vojna aktivnost u zaštićenoj zoni Goražde. Vojska Republike Srpske gađa vozila UN-a Igmanu iznad zaštićene zone Sarajevo projektilima od 30 mm. Dok su se odvijali ovi događaji na terenu, generalni sekretar UN je održao ranije zakazan sastanak u Ženevi sa visokim komesarom za izbjeglice, specijalnim predstavnikom za bivšu Jugoslaviju i komandantom Umprofora, koji je pozvan sa godišnjeg odmora da prisustvuje sastanku, njegovim specijalnim političkim savjetnikom i generalnim podsekretarom za mirovne operacije i politička pitanja. Ni u jednom trenutku se nije razgovaralo o tekućem napadu Vojske Republike Srpske na Srebrenicu, niti su izvedene bilo kakve procjene da Vojska Republike Srpske planira da pregazi enklavu. Na sastanku se razgovaralo o pitanjima zbog kojih je on zakazan, to jest sastavljanje strateške inventure za generalnog sekretara o situaciji na terenu i budućim izgledima. Komandant Umprofora je izvijestio da Srbi drže sve karte i da se raspoređivanje UN-a u enklavi pretvara u uzimanje 900 mogućih talaca. Stavio je akcenat na minimiziranje rizika od eskalacije i na tekuće mirovne aktivnosti Karla Bilta. Sastanak je zaključen sa osjećanjem da bi, ako ne bude proboja na mirovnom frontu u neposrednoj budućnosti, UN morala razmatrati povlačenje iz Bosne.